danas zajedno sa resornim ministarstvom poljoprivrede sa potpredsjednikom Simovićem smo ovdje u Bršnu da ozvaničimo početak radova na vodovodu za selo Bršno, a očekujem i vrlo brzo da ćemo i krenuti za selo Laz. To je ušlo u program opštine Nikšić za ovu godinu. Zajedno finansiramo sa resornim ministarstvom. Ovaj projekat je vrijedan oko 350.000 eura i veoma je značajan. Očekujemo da za ovaj vodovod završimo do kraja godine, što će biti zaista izuzetno i brzo, ali budući da naš vodovod Nikšićki zaista izvodi radove izuzetno kvalitetno i brzo na niz vodovoda koje smo radili u proteklom periodu, očekujem da ćemo to u ovom roku završiti. Tu je predviđeno oko 14 km cjevovoda koje treba postaviti, povezati sve kuće, oko 115 domaćinstava gdje ima oko 370 stanovnika. Nadam se da će ih, kao što je i naš prethodnik rekao, da će ih biti u narednom periodu još i više, jer zaista je selo fantastično i žao mi je što i nije mnogo i ranije ovaj vodovod urađen, iako su iz sela Bršna bili dva predsjednika, Bor Vušević, Labuš Ljukić, bili su potpredsjednici, evo tu je Bato Mirječić, tu je Mili Čanović. Nažalost, neko je vrijeme bilo vjerovatno i nedostatak novca i svega, ali evo, mi smo se usudili da krenemo u ove projekte. Dali smo to obećanje još i prije izbora 2013. godine, da ćemo pokušati suda tamo gdje je teorijski moguće da dovedemo vodu u opštini Nikšić, koje to uraditi. Evo, skoro smo i završili vodovod u Vraćenoviće, Petroviće, sada završeni vodovod u Dragovoljiće, očekujem samo struja da se da CEDIS postavi trafostanicu i da pustimo i taj vodovod koji je još i skuplji, veća investicija oko 550.000 eura i zaista mislim da smo postigli sjajne rezultate po pitanju obezbeđenja vode u našoj opštini. Nećemo stanuti na tome. Krećemo sa izgradnjom bunara u Riječanima, odakle očekujem uz dovoljno količine vode da obezbijedimo vodu i za Viluse i za Velimlje, i tako da i nekim bezvodnim područjima gdje su sanjali ljudi da vodu dobiju i računali da je neće nikad dobiti, dobit će. Evo, dobit će i selo Bršno i ja sam zaista izuzetno zadovoljan. Zahvaljujem se ministarstvu koje daje maksimalnu podršku i nadam se da nećemo stanuti na ovome, da ćemo nastaviti ovim tempom.